Tokom 16 dana u najsunčanijem gradu Jadrana bit će priređena vrhunska zabava, muzički, gastro, kulturni, dečiji i sportski programi, koncerti kao i jedan novitet, saradnja sa Exit festivalom i veliki muzički događaj Winterflower, koji će predvoditi svetski poznati DJ i producent Claptone i najtraženije muzičko ime Balkana, Konstrakta sa grupom Zemlja Gruva, istaknuto je na konferenciji za novinare. Gradonačelnik Herceg Novog Stevan Katić najavio je praznik Mimoze i rekao da su svi dobrodošli jer je Herceg Novi uvek dočekivao goste širom otvorenih ruku. Želim prije svega da se zahvalim svima na ovolikom prisustvu danas ovdje u Beogradu i da najavimo 54. po redu praznik Mimoze, najveću turističko-propagandnu manifestaciju na Jadranu koja se dešava u februaru i martu mjesecu ove godine. Dakle, pripremljen je veliki i dobar program za sve posjetioce koji će doći u Herceg Novom u ovom periodu, što znači da vas očekuju najveće zvijezde sa ovih prostora iz svjetske zvijezde, tako da želim da pozovem sve ljude iz Srbije, iz Beograda, da dođu do Herceg Novog i da prisustvuju 54. prazniku Mimoze, jer je Herceg Novi uvijek dočekivao goste iz ovih krajeva širom otvorenih ruku, jer u Herceg Novom imate braću i prijatelje gdje uvijek ste dobrodošli. Milja Vitorović, direktorka turističke organizacije Herceg Novi, rekla je da je ovaj praznik prepoznat ne samo u regionu, već i u Evropi, pa i u svetu. Da nas očekuju dani vrhunskog provoda uz brojne muzičke događaje, kulturne pa i sportske manifestacije. Moram odmah da kažem da sama ideja osnivanja ovog praznika i jeste bila da od Herceg Novog učini jedan grad koji će biti privlačan za turiste i u toku zime. Tako da mislim da smo napravili, da smo uspjeli u tome i da smo napravili jedan turistički proizvod po kojem Herceg Novi i jeste prepoznat zimi kao poželjna turistička destinacija. I evo, to je, da kažem, ta 50-godišnja već tradicija nam i nalaže da svake godine u tome budemo sve bolji i bolji. Kao što su već moji prethodnici i rekli, najveći broj gostiju u toku praznika Mimoze upravo dolazi iz Srbije, tačnije po najviše odavde iz Beograda, i čast mi je da najavim da će u toku naše najveće svečanosti, baš u Herceg Novom, na ovom prazniku Mimoze, biti potpisan i dugoročni memorandum o saradnji dvaju turističkih organizacija, Herceg Novog i grada Beograda, i naravno sa ciljem jačanja naše saradnje u oblasti turizma. Prisutnima se obratila i Ana Đurić, Konstrakta, prošlogodišnja predstavnica Srbije na pesmi Eurovizije, i tom prilikom je istakla da je cilj manifestacije da se praznik Mimoze približi mlađim generacijama. Konstrakta o Herceg Novom na danima Mimoze je u stvari posljedica saradnje ove nove koja se desila i koja treba da obeća približavanje ovog festivala mlađim i tako dalje. Mi nastupamo 25. To je zgodno vreme da se ovdje domora, nama će svakako biti drago da organizujemo Mimoze. Herceg-novsko-beogradske veze i ljubav, to je već svima poznato. Ja lično volim Herceg Novi, tamo sam provela mnoga leta, bilo je to svačega. Tako da, eto, radujemo se ovom događaju, 25. nastupamo mi, a i mogu ti problemi u Praznik Mimoze je jedan od najstarijih i najpopularnijih festivala u regionu. U slavu Mimoze, mirisnog žutog cveta koji potiče iz Australije, a koji su u Herceg Novi doneli čuveni bokeljski pomorci sa svojih dalekih putovanja, bit će organizovano niz manifestacija, ali i potpisan protokol o saradnji između turističkih organizacija Herceg Novog i Beograda.